Želja nam je da komunalna preduzeća u narednom periodu posluju još uspešnije. Tokom nedavnih obilazaka gradskih preduzeća najavljeni su i novi kolektivni ugovori, pa smo danas dotakli tu temu, a u narednih mjesec do mjesec i po dana imat ćemo ih na nivou čitavog grada. Pravim dijalogom između zaposlenih, rukovodstva preduzeća i grada Beograda stvara se atmosfera da svima bude bolje, kako građanima kojima se obezbeđuje kvalitetna usluga, tako i radnicima kojima se poboljšavaju uslovi rada, rekao je gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Siniša Mali je naglasio da je poseban akcenat stavljen na ljude koji su angažovani na privremenim i povremenim poslovima ili na određeno vreme, koji su u ovom statusu 5, 10 ili više godina. Kako da tim ljudima koji nemaju pravo na bolovanje, nemaju pravo na solidarnu pomoć, nemaju pravo ni da uzmu kredit od banke pošto nisu stalno zaposleni, a od njih zavisi funkcionisanje preduzeća, a to su varioci u elektranama, to su ljudi koji rade na održavanju sistema u Beogradskom vodovodu i kanalizaciji, to su zaposleni u parking servisu, u gradskoj čistoći i tako dalje. Na koji način da njihov položaj rešimo? Siniša Mali izrađuje spremnost da razgovara i sa predstavnicima Vlade Republike Srbije kako bi se našao način da najbolji i najkvalitetniji radnici dobiju posao za stalno. Imamo u ovom trenutku njih oba, ceo grad na našoj strani, da pokušamo da razrešimo to pitanje, a što je gradonačelnik rekao da će da uradi sve što je u njegovoj moći, pored svih propisa koje nas ograničavaju, da razrešimo taj problem. Ja negde verujem da će uspeti da završe i da reše taj problem i da ono što smo u avgustu i septembru pričali sa svim zaposlenima po komunalnim preduzećima, da će da bude rezultati toga. Očekujem da dijalog sa predstavnicima grada i dalje bude konstruktivan i kreativan, a sve u krajnjem cilju da pružanje komunalnih usluga građanima budu još bolje, rekao je predsjednik sindikata komunalaca Beograda Aleksandar Radojević.